să mi fie voinic, ratnic o nici de uita. Pozivam predstavnike opštinskog odbora Subotica Piroga. Pozivam delegaciju opštinske organizacije rezervnih vojnih oficira Piroga. Predsednika Skupštine opštine Pirot, gospodina Milana Petrovića Bogorodica. Pozdravljam predsednika okruga, Valima. Predstavnika Ministarstva odbrane Republike Srbije, načelnicu Centra Ministarstva odbrane Pirot, gospođu Ivanku Petrovu. Pozivam predstavnike Udruženja vojnih penzionera Pirot. Sektora za vanredne situacije Pirota. Pozivam predstavnike političkih stranaka opštine Pirota. Pozivam predstavnika opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Milojka Panajotovića. Pozivam predstavnike opštinskog odbora Srpske napredne stranke na čelu sa narodnim poslanicima Radmilom Kostićem, gospodinom Milovanom Drecenom i predsednikom opštinskog odbora. Pozivam predstavnike PUPS-a Pirota da položi svoj glas. Pozivam predstavnike opštinskog odbora Srpske radikalne stranke.